لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka je njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojima se počestio. Neka je njemu uzvišenom hvala što nas je odabrao da budemo njegovi robovi. Neka je njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojasnim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, danas želim spomenuti grijeh za koje gospodar i poslanik kažu da uništava dunjaluk i ahiret. Govorili smo o nepravdi i zulumu kada čovjek čini ili prema Allahu, ili prema samom sebi, ili prema drugim. Govorili smo i ukazali na negativnosti svih oni koji nepravdu čine u ova tri pravca koja smo spomenuli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da najveći gubitnici, najveće bankrote jesu oni koji su zulumčari na zemlji. I oni koji prave zulum ili prema Allahu, ili prema samom sebi, ili prema drugima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao svoje drugove: ko je muflis? Ko je bankrota? Pa su ashabi odgovorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je bankrota onaj koji je izgubio dinare i dirheme. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da to nije bankrota i da u tom slučaju je čovjek bankrotirao, već čovjek koji dođe, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sa namazom, s postom, zekatom, a ispostavi se da je nekog uvrijedio, opsovao, učinio mu žao, prolio nepravedno krv, udario ga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od prvog do posljednjeg, oni koji su činili zul i onima kojima je učinjen zul, doći će se i oduzeti od zulumčara sva njihova dobra djela i prebazit će se na konto dobrih djela onima kojima je zulum učinjen. A ako oni koji su zulum činili ne budu imali dobrih djela, od onih kojima je zulum učinjen uzet će se od njihovih loših djela, pa će se prebaciti na konto zulumčara. I nakon toga će biti strovaljeni u džehennemsku vatru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ukazujući u mnogim drugim primjerima na opasnost onih koji čine zulum i onima kojima je zulum učinjen, oslikava nam lijepo kroz primjer ili poruku i oporuku Mu'az ibn Džebel radijallahu ta'ala anhu, kada ga je htio učiniti svojim izaslanikom u Jemen, da poziva ljude u Allahu tebareke ve taala vjeru, da ih poziva u tevhid, u jednoću gospodara nebesa i zemlje, između ostalog kaže kao oporuku Mu'az ibn Džebelu: o Mu'aze, čuvaj se dove onog kome je zulum učinjen, jer zaista između njegove dove
I gospodara nema nikakvih prepreka, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I nije uvjet da čovjek bude vjernik da bi ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem važio. Nego čovjek može biti i onaj koji mrzi Allaha subhanahu wa ta'ala. I onaj koji ne pada Allahu na seždu. I onaj koji je nemusliman, ukoliko mu je učinjena nepravda. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje da se čuvamo takvih ljudi i njihovog dozivanja. Da ih ne stigne njihova dova. Jer između njihove dove i gospodara nema nikakvih barijera. Međutim, ne mora se zulum samo računati ukoliko se prolije krv. Zbog toga i poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje i bespravno uvrijediti ljude, učiniti im nažal, potvoriti ih, udariti ih, zakinuti ih i tako dalje. Sve su to vrste nepravde. Nepravda u porodici, nepravda prema braći, nepravda u zajednici i tako dalje i tako dalje. Za sve to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za one koji čine zulum i koji čine nepravdu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi imam al-Buhari, tražite halaluk od onih kojima ste zulum učinili. Prije nego li ne budete u mogućnosti se iskupiti dinarima i dirhemima na sudnjem danu, već će se oduzimati od vaših dobrih djela i dati onima kojima je zulum učinjen. A ako ne budete imali dobrih djela, onda će se od loših djela onih kojima je učinjen zulum prebaciti se na vaš račun. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje za svakog onog koji je učinio zulum da prije nego li preseli Allahu subhanahu wa ta'ala, što prije ode i zatraži halalu kod njega. I to je obaveza svakog muslimana. Onima kojima smo učinili nepravdu, moramo pokucati na njihova vrata, bez obzira koliko to teško bilo. Našem egu, našim srcima, našim dušama, obaveznost je, prije nego li preselimo gospodaru nebesa i zemlje, da im tražimo halalu i da im izmirimo na način kako to traži Kur'an i sunnet od nas. Da li smo ih uredili riječju, djelom, da li smo ih zakinuli novcem i tako dalje i tako dalje. Gospodar nebesa i zemlje kaže u suri Ibrahim, nekada, prije citirano kur'anskog kajeta, nekada mislimo da zulumčari koji hodaju zemljom, da imaju previše prostora i da Allah ne mari na njih. Međutim, i gospodar nebesa i zemlje kaže وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا, nemoj smatrati da je Allah nemar amma ya'malu zalimun, da je Allah nemar i da ne motri one koji zulum i nepravdu čine na zemlji. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, zaista ih Allah ostavlja do dana kada će se njihovi pogledi ukočiti. Kada će se njihovi pogledi ukočiti. A kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam al-Buhari u svom sahihu, gdje kaže, zaista gospoda, zulumčara, onoga koji čini nepravdu na zemlji, on ga pusti određeno vrijeme. A kada ga dohvati, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ga ostaviti sve dotle dok ga ne bude ponizio na zemlji i dok ga ne bude strovalio u džehennemsku vatru. Pa vidimo opasnost oni koji čine zulum. I nekada čovjek ne može da čeka, a gospoda radi sve savršeno sa svojom mudrošću. Zašto nekada oni koji su zalimi na zemlji imaju prostora, pa nekada čak i mislimo da oni uživaju u ovodunjalučkim blagodatima. Međutim, upamtimo, svaki onaj koji čini zulum na zemlji nema mira na dunjaluku. Gubi svoj duševni mir, gubi harmoniju u svojoj porodici, gubi svoju porodicu, gubi svoju djecu, gubi svoj imetak. I ono što je najžalostnije, kako kažu učenjaci, gubi slast ukoliko ga je imao prema ibadetu. Sve dokle dok ga Allah te bareke od tala ne dovede da u potpunosti iz svoga života izbaci ibadete. Pa je zulum barijera između srca i čovjekovog uspjeha i sreće. I na dunjaluku i na ahiretu. Sve dokle dok bude bilo zuluma. Zuluma i nepravde koje činimo prema svojoj braći, prema gospodaru nebesa i zemlje, budemo činili nepravdu prema samim sebi, slijedeći svoje strasti, griješeći i činjenje grijeha, zabranit ćemo i stavit ćemo sebi barijeru da uživamo u ljepotama
u kojima su uživale prve generacije na čelu sa poslanikom Muhammedom, sallallahu, sallallahu alaihi wa sallam. U ovoj hutbi želim spomenuti nekoliko primjera kako su poniženi oni koji su činili zulum i nepravdu. I nekada nam se učini da je jako mala, ali Allah te barake od tada na posljedku, dadne jako lošu završnicu, jako lošu završnicu tim ljudima. Napisano je pismo Omer ibn Abdul Azizu od jednog njegovog namjesnika gdje kaže: o vođa pravovjerni, o halifu, trebali bismo promijeniti ograde i utvrđenja oko našeg grada. Zbog toga što su zastarala utvrđenja, ostarala je ograda, pa kako bi se sačuvali od neprijatelja. Omer ibn Abdulaziz upućuje namjesniku poruku sljedeću. Kaže: sačuvajte i ogradite vaš grad pravednošću. Ogradite vaš grad u kojem živite pravednošću i očistite vaše ulice, sokake, puteve od svake vrste nasilja. I ne trebaju vam tvrđave, ne trebaju vam utvrđenja, ne trebaju vam ogromne i velike ograde. Zbog čega? Zbog toga onaj koji je nepravedan, makar se krio u svojim dvorima i u velikim tvrđavama, kako kaže Gospodar nebesa i zemlje, stići će ga Allahova te barke od tada kazna. Bez ikakve sumnje. I prijašnji narodi, i faraon, i oni koji su živjeli prije faraona, i oni koji su živjeli poslije faraona, imali su ogromnu vojsku, imali su ogromna utvrđenja, ali zbog nepravde koju su činili, Allah te barke od tada im je dao da budu uništene generacije, da budu uništeni narodi. Zbog čega? Upravo zbog toga što se u njihovim srcima, u njihovoj zajednici, u njihovim porodicama ustalila i oživio je zulum, nepravda. I zbog toga Omer ibn Abdulaziz savjetuje svakom čovjeku do sudnjega dana da ogradi svoje srce pravednošću, da ga ispuni pravednošću, da očisti sve puteve koji vode ka Allahom te barake od tada zadovoljstvo. Svaki je vrste nasilja i ne postoji insana na dunjavu koji može takvom čovjeku nauditi, poremetiti njegov mir, poremetiti njegovu porodicu, uništiti takvu zajednicu. Ali onda gdje ima nepravde, tu ima i tmine. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu, zaista je nepravda tmina na sudnjem danu. A ako je nepravda tmina na sudnjem danu, onda je još veća tmina na dunjalu. A uzvišeni Gospodar nebesa i zemlje kaže: inna Allaha la yuhibbu zalimin. Zaista Allah ne voli one koji nepravdu čine. I oni koji su nepravedni, kada Allah te bareke ve taala uskrati čovjeku ljubav na dunjalu, on je propao. On nema nikakvog užitka na dunjalu. Zbog čega? Zbog toga što je uskraćena velika blagodat i ni'met. Jer je ljubav svjetlost Gospodara nebesa i zemlje. A njegova mržnja je tmina. Kako navode učenjaci ispovijesti onih ljudi koji su činili zulum i nepravdu, pa ili prije svog preseljenja, prije nego li će opustiti smrt i poniženje, napisali su svoje ispovijesti, šta su učinili i poslali poruku onima koji budu na njihovom pravcu, na njihovim stazama, da će ih prije ili kasnije stignuti Allahovo te barke od tada poniženje. U knjizi stotine ispovijesti onih koji su činili zulum i nepravdu na zemlji, jedan od primjera se navodi da čovjek, mladić, nakon preseljenja njegovog oca, nakon što mu otac preselio, jako fino je gledao svoju majku. Međutim, dođe vrijeme za ženitbu, kada se taj čovjek oženio. Međutim, žena s vremena na vrijeme mu je prebacivala da ne može da trpi njegovu majku, da je ona smeta. Do tog stadijuma da čovjek više nije mogao podnijeti pritisak svoje supruge, već se odluči na korak. Ne samo da se udalji od svoje majke, nego da je potajno u dubokoj noći da svoju majku za ruku nakon brige i pažnje, uvjetno rečeno, koju je pružao, odvede svoju majku do na podkrovlje i baci je sa podkrovlje. Ubije svoju majku. Gdje majka, nakon što je pala na zemlju, doziva Gospodara nebesa i zemlje, žali se Allahu na svoje stanje i proklinje svoga sina. A mi znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da čak mi u šali
roditelji ne smiju svoju djecu proklinjati, ni u šari. Zbog čega? Zbog toga što meleki na očevi ili majčine riječi govore amin. Nema igre sa tim. A zamislimo da se majice ili ocu učini nepravda. Je nakon izvrsnog vremena. Javlja se duševni nemir unutar ovog čovjeka. Jer mu postaje život očina. Zbog djela kojeg je učinio. Zbog dove njegove majke. A nije više u mogućnosti otići kod nje. Zbog toga što nije živa. Da mu majka radali. Sve do momenta kada žena ga faktički odbacuje. Jer više nije zanimljiv takav. Bolestan, jadan, šta će? I on odlazi do namjesto odakle je bacio svoju majku. I odakle izvrši samoubistvo. Izvrši samoubistvo. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj koji izvrši samoubistvo, oštrim ili tupim predmetom, bit će u džehennemskoj vatri. I ubijat će se tupim ili oštrim predmetom vječito u džehennemskoj vatri. Onaj koji je popio otrov, pa izvršio samoubistvo, u džehennemskoj će vatri vječito ispijati otrov. Onaj koji se bude bacio s brda, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, s planine, s visine, i tako sebe ubio, Allah tebareke ve teala će mu dati da u džehennemskoj vatri vječito na takav način ubija sebe. Drugi primjer, iz istog dijela, profesorica koja je bila na univerzitetu, odnosno na fakultetu, je obrazovala studente, prenosila im znanje. Sviđao joj se jedan čovjek koji je bio oženjen. I onda pravila je spletke sa svojim bratom od tetke ili tetićem. Kako i na koji način da rastave tog čovjeka od njegove hanume, a njenom tetkiću se također sviđala njegova žena. Pa im je to dobro došlo da naprave spletku, smutnju kako bi je razvojili. I oni dignu glasinu da je žena potvore da je učinila blud. Pa to rezultira da se ovaj čovjek i žena razvedu. Da se razvedu. Gdje niti ova žena, profesorica, niti se ona uda za ovog čovjeka koji je razvojila, niti njen brat od tetke oženi ženu koja se razvojila od svog čovjeka. Već se oni ožene i udaju onaj drugim ljudima i drugim ženama. Međutim, u svojim memoarima ova žena govori, Allah je dao poniženje, da nismo ostvarili svoj cilj, ukaljali smo obraz i učinili zulum i nepravdu ženi, što smo je odvojili od svoga muža, a Allah mi je dao bolest, dao mi je leukemiju, a onom čovjeku koji je pomagao njenom bratu od tetke, dao je da izgori u njegovoj kući sa čovjekom koji mu je pomagao i bio svjedok navodno bluda kojeg je počinila ova čista žena koju su potvorili za blud. Vidimo potvora koju mi često iznosimo na ljude i koji kada ljudima dođe glasina da su potvoreni, da im je zulum učinjen u tom pravcu, kao što vidimo grije zuluma u ovoj situaciji je došlo do razvoda braka. Da se razbije jedan brak, dobar brak, da se razdvoje djeca od roditelja. Pa je Allah dao s jedne strane bolest, a sa druge strane je dao da ljudi izgore još na dunjaluku ovo dunjalučkom vatru. Sljedeći primjer jeste primjer čovjeka gdje lekar u Egiptu kaže, imao sam insana kojem sam vršio operaciju i gdje sam uspješno izvršio operaciju u tom insanu. Međutim, nakon operacije pogoršava se stanje kod tog čovjeka, gdje se žali na ogromne bolove svih organa koje ima u tijelu. Gdje smo napravili određene snimke i uvidio sam da polako nakon operacije se raspadaju organi tom čovjeku. Raspadaju se organi tom čovjeku. I čovjek polako pada u komu. I nakon izvrsnog vremena, budi se čovjek, dolazi sebi i kaže lekaru, molim te, pozovi ovog insana, neka hitno dođe u bolnicu. Neka hitno dođe u bolnicu. Nema više mira od insana kome je učinio zulum. I ovaj lekar zove, koji je zadužen za njega, koji motri nad njim, zove čovjeka i kaže, ovaj i ovaj te zove, kaže da dođeš u bolnicu. Kaže, nikad. On je meni učinio još prije 30 godina nepravdu.
A moja dova gospodaru nebesa i zemlje za nepravdu koju je učinio, kada sam naslijedio određeni imetak koji mi je bio potreban, ja i moja djeca, u potpunosti mi je oduzeo, otuđio moj imetak, pa je ostavio mene i moju djecu u siromaštvu, a taj imetak nam je bio potreban. Ja 30 godina molim Allaha te bareke ta'ala da mu Allah dadne gorčinu smrti i da mu dadne prije smrti da okusi raspadanje njegovih organa. I kaže, neću mu halaliti. Neću mu halaliti. Pa vidimo nepravda i ljudi kada kažu, čovjek molio prijateljice gospodaru, dadne mu da mu se organ raspadne. I da osjeti žestinu i bol. Bol u njegovom organizmu. Vidimo kako dova za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže između onoga kome je nepravda učinjena i čovjek i gospodara nebesa i zemlje, nema barijera, nema granica. Dove jako brzo, iako je to trebao period 30 godina. Allah koga uzme, on ga ne ostavlja. On ga ne ostavlja sve dotle dok mu ne dadne gorčinu, gorčinu grijeha da okusi i poniženje na ovom, a slijedi na budućem svijetu. Završu hutbu jednim primjerom kojeg sam spominjao davno, ovdje sa ovim imbere, jeste primjer jednog mesara iz Bagdada. Ali za onu braću koja nisu bila na našim predavanjima, pa nisu čula tu vrstu onaj primjera koji je jako zanimljiv. Gdje ljudi, i kada grijeh kojeg počine, i prekriju, i zulum kojeg počine prema drugim ljudima, pa ga prekriju. Allah te bareke ta'ala. Za one koji se nisu pokajali i otišli tim ljudima, Allah to objelodani prije ili kasnije. Na način najmudriji, kako to njemu uzvišenom dolikuju. Mesar iz Bagdada. Čovjek koji prije nego će se baviti onaj poslom mesara, bio je skeleđi ili na skeli gdje je prevodio ljude s jedne obale na drugu obalu. Jednog dana došla mu je žena, odnosno majka i čerka. Jer ovaj skeleđija je vidio ovu djevojku i mnogo mu se svidjela. Raspitao se ko je ona i nakon toga ode njenim roditeljima, ode njenom ocu da je zaprosi. Međutim, otac ove djevojke odbije ovog skeleđiju da je dadne za njega. Međutim, ova djevojka se uda za drugog i prođe 4 ili 5 godina od njene udaje, gdje dolazi ona sada sa svojom čerkom na ovu skelu, da bi prešla s jedne strane na drugu stranu obale, gdje čovjek prepozna, prorade u njemu strast i ona ljubav koju je izgrađivao prema njom, gdje uzme ono njeno dijete i baci ga u vodu. Baci ga u vodu. Kako bi obljubio i počinio zinaluk sa ovom ženom. Pa ono dijete vrišti, on pomalo onaj kada će se utopi, onaj podigne ga kako bi uzelo dijete vazduha, sve do jednog momenta kad mu više dosadio i potopio ovo dijete. Udari ga, ubije ovo dijete. I nakon toga zlodjela opet pokuša da obljubi ovu ženu. Gdje ona od velike vriske izazove veliku nervozu kod njega, gdje i nju ubije i potopi. Niko za ovo djelo nije vidio. Niko ovo djelo nije vidio. Niko nije vidio ovaj zulum i nepravdu koju je on učinio. Voda odnijela tijela kojim je ubio, Allah najbolje zna. Niti je bilo mogućnosti obdukcije, niti nekakvih viših ispitivanja tada u tom vremenu. I čovjek se povuče sa te skele i počne raditi kao mesar. Međutim, nakon nekoliko godina, nakon što se vraćao sa svog posla, čuje čovjeka koji vrišti, koji traži pomoć. I on se uputi prema tom glasu. A taj čovjek koji je tražio pomoć, nekoga je u mraku, u tmini, nekoga je načuporio nožem i ostavio nož u njegovom tijelu. I ovaj prilazi do tog čovjeka, kaže, neko je pokušao da me ubije. Kaže, molim te, izvadi nož iz mog tijela. I ovaj čovjek prilazi i vadi nož iz njegovog tijela. Međutim, kako je izvadio nož, Allah te bareke ve taala dadne da on presebi. A ljudi se okupe oko ovog mesara. I ljudi ga optužuje da je on izvršio ubistvo. Čovjek se kune Allahom, nisam. Kad je donese presudu da se on ubije na javnom platovu, da svi ljudi vide zbog ubistva zločina kojeg je on počinio, da slijedi za sve one koji budu dolazili i činili poslije njega takvo zlodjelo. I kada su ga izveli, i kada su ga trebali pogubiti, on kroz plač kaže, danas se ne ubijam za ono što nisam učinio, već se ubijam za ono što sam učinio prije nekoliko godina. I on kaže, kadi, nisam ubio ovog čovjeka, ali sam ubio ženu
I ubio sam njeno dijete prije nekoliko godina. Pa Allah te bareke ve taala danas daje da okusim gorčinu grijeha onoga kojeg sam počinio prije nekoliko godina, a za kojeg niko nije znao osim gospodara nebesa i zemlje. Pa je ovaj čovjek kojeg su drugi ubili, on je bio sebeb da se čovjeku presudi, onda kad je onaj poništi presudu za ubijstvo ovog čovjeka, a donosi presudu za ubijstvo žene i njegove čerce. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo od onih koji će biti pravedni na zemlji i oni koji neće činiti nepravdu na zemlji. Njega uzvišenog gospodara molim, ukoliko smo se ogriješili o ljudima, učinili im nepravdu, da nam dadne snage i moći, uprkos našim egom kojeg imamo u našim dušama, da odemo i da im zatražimo halavak. A ako smo se ogriješili i učinili zulum ljudima koji su otišli i napustili ovaj dunjaluk i vratili se Allah, prve generacije kažu, obaveza nam je da bismo se iskupili za taj grije, da svakim danom molimo Allaha te bareke ve taala za njihov oprost i oprost samih nas. Da je obaveza moliti za njih poslije svakog namaza, u zadnjoj trećini noći i uvijek kada upućemo dovu Allahu te bareke ve taala. Molim Allaha dželle ve ala da nas sačuva zalima i zuluma. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo od iskrenih njegovih robova koji će ograditi svoja srca i duše pravednošću i koji će očistiti puteve ka Allahu te bareke ve taala od svake vrste nasilja. Allahumma amin. Gospodar naš, molimo te za lijep život na dunjaluku i ahiretu. Gospodar naš, molimo te da budemo od onih koji će istinski promovirati tvoje riječ i sunne tvoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je to učinio poslanik alejhi selam i njegovi ashabi radijallahu ta'ala ecmaîn. Gospodar naš, molimo te za lijepu završnicu našeg života i nemoj dozvoliti da se dunjaluka preselimo nikako drugačije osim kao šehidi. Neka nam posljednje riječi budu ešhedu en la ilaha illa Allah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. Gospodaru, proživi nas u društvu Allaha poslanika alejhi salatu vesselam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.